Zbog prestanka proizvodnje uglja u rudnicima koji se nalaze u koncernu elektroprivrede Bosne i Hercegovine, od sutra se gase dva bloka u termoelektrani Tuzla. Admiral Delija, generalni direktor elektroprivrede Bosne i Hercegovine, kazao je kako će raditi samo jedan kotao bloka tri termoelektrane Tuzla kako bi se osigurala toplotna energija za Tuzlu i Lukavac. U termoelektrani Kakanj ima zaliha uglja za samo 10 dana. Nakon toga, upozorio je Andelija, isporuka električne energije biće ugrožena. Andelija je rekao kako je isporuka električne energije već mjesecima ugrožena jer je smanjena proizvodnja uglja, ali kazao je kako se nada da neće biti redukcija struje. Tako da je odluka da se blok 6 sutra u toku dana stavi van ovaj proizvodnje. Također i zbog stanja sa lignitima je odlučeno i da se blok 4 stavi van snage i da se aktivira samo jedan kotao bloka 3 kako bi se obezbijedilo grijanje Tuzle i Lukavca. I to će tako biti sve dok se ne obezbijede potrebne količine uglja u termoelektrani Tuzla. Čuli smo šta kažu iz elektroprivrede Bosne i Hercegovine, a ova izjava uslijedila je nakon što su rudari prekinuli proteste ispred zgrade vlade i najavili prekidanje proizvodnje uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine. Naš Kenan Ćosić danas je cijeli dan pratio proteste rudara koji su okončani nešto oko 15 sati. Kenan, evo, protesti jesu okončani, ali ova odluka rudara nikako nije bezazlena. Oni su najavili od petka prekid proizvodnje. Upravo tako, Aida, ovdje su i predstavnici sindikata rudara u Federaciji Bosne i Hercegovine upravo ukazali na to da možda prekidaju taj način protesta koji je ovdje bio nešto više od 24 sata, dakle boravka ovdje na ulici ispred zgrade vlade federacije, ali da svakako to ne znači da oni prekidaju sa svojim protestom i da odustaju od svojih zahtjeva. Dakle, protest će od petka, dakle nakon sutrašnjeg praznika, ići kroz taj radnički neposluh, kako kažu, odnosno neće biti isporuke uglja iz rudnika termoelektranama u Federaciji Bosne i Hercegovine. Pa evo pogledajmo što je još rekao predstavnik sindikata. Nismo imali snage, fizičke snage, da bi preživjeli još jednu noć ovdje, ali zato se vraćamo tamo mi odlučujemo, tamo imamo ono što treba energetskom sektoru i elektroprivredi Bosne i Hercegovine, ugalj, i definitivno neće biti proizvodnje uglja dok se ne usaglasimo oko ovih zahtjeva koje smo predstavili 18. novembra 2021. godine, a vlada sinoć nakon presa nije odgovorila na te naše zahtjeve. Trenutno ovdje ispred zgrade vlade federacije ništa ne ostavlja utisak da je u proteklih više od 24 sata nekoliko stotina rudara iz nekoliko rudnika u federaciji protestovalo. Smeće koje je zaista bilo u velikim količinama nakon što su rudari oko 15 sati otišli je uklonjeno, ulica oprana, saobraćaj ponovo pušten u promet. Međutim, današnji dan nakon noći u kojoj su se rudari zaista ovdje pomrznuli poprilično, uopšte nije bio i nezanimljiv, tako da se izrazim, ni za same rudare. Naime, članovi BH benda Dubioza kolektiv ispunili su svoje obećanje koji su sinoć dali rudarima, danas došli ovdje pred vladu federacije i održali mini koncert, pa evo pogledajmo i dio atmosfere kako je to izgledalo. Još od ranih jutarnjih sati ekipe O kanala bile su ovdje s rudarima još u našem jutarnjem programu. Nešto poslije je došla i naša ekipa. Razgovarali smo ovdje s rudarima prije nešto su se razlišli ispred vlade federacije. Očekivanja njihova su ta da će nadležni ispuniti njihove zahtjeve i da će proizvodnja uglja u rudnicima za potrebe termoelektrana ipak krenuti. Evo pogledajmo i šta su rekli neki od uposlenika rudnika u federaciji. Ovdje se radi o više stvari, stvari puno složenija.
Ovdje je pitanje opstanka rudnika. Šta sutra? Ovo je samo jedan od zahtjeva bio stavljanje van snage ovog pravilnika. Mi ne odustajemo od svojih zahtjeva za smjenu odgovornih koji su nas natirali na ovakav potez. Pa očekujemo povoljne rezultate, sad vidjet ćemo šta će biti. Idemo dalje, još jedna. Ostajemo do kraja. Do kraja dok se ne ispuni naši zahtjevi što smo dali vladi federacije i elektroprivredi Bosne i Hercegovine. Pa ja mislim da bi trebalo da ispune ove naše zahtjeve, sad vidjet ćemo, eto, čekamo. Pa. Vjerujete li da hoće? Pa ja mislim da hoće, trebali bi. Valjda smo to zaslužili. Ono što bih ja još istakao za ovo javljanje u dnevnik ovog kanala jeste to da su se danas oglasili premijer federacije Fadel Novalić i resorni ministar Nermin Đindić, koji su nakon sastanka u elektroprivredi Bosne i Hercegovine poručili da radnicima u proizvodnji, dakle rudarima koji rade na iskopu uglja, njihova primanja ne smiju biti umanjena ni za jednu konvertibilnu marku. Također premijer federacije Fadel Novalić danas je pozvao i na održavanje vanredne sjednice federalnog parlamenta kako bi se raspravljalo, pa na kraju krajeva je li i odlučivalo o zahtjevima koje rudari imaju prema vlastima u federaciji.